Ste čuli za reč kijamet? Ja. Šta je kijamet? Smak svijeta, smak svijeta. Vi? Ne. Smak svijeta. A? Kijamet. Smak svijeta. A kijamet, ja. Ili ja. Kijamet, rećemo, ako pada, i to imaš, kaže se, ako previše pada, kijametski dan. Kijamet? Ne znam te. Dobro, hvala vam puno. Hvala ti. A kijamet? Kijamet, to je zlo ako neko bude, ili neko viče ovi kijamet, neko viče tenef, neko ono šta, to je katastrofa kad bude neka. Kijamet? Kijamet, to je nevrijeme, tako stari ljudi kažu, a to je to. Kijamet? Kijamet? Kijamet je... Ako nešto paničim, što si za kijamet i ovi tribuna? Tako to. Kijamet? Kijamet, kijametski sudnji dan. A kijamet? Znate ono poređenje kada napravi kao kijametski dan. Ja i to sam čula, ali ne bi znala stvarno. Hvala vam mnogo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Riječ kijamet dolazi nam iz arapskog jezika i označava ustajanje ili stajanje. U Kur'anu se spominje u smislu ustajanja ljudi iz kaburova i stajanja na mjestu suđenja. U našem narodu kijamet označava smak svijeta ili ponekad veliko nevrijeme. Kada Bošnjak kaže da je neko zakijametio, hoće da kaže da se zapravo uspaničio. Riječ kijamet uglavnom ima negativno i zastrašujuće značenje, dok s druge strane zanemaruje se nažalost i njeno pozitivno značenje, pogotovo za ašike, odnosno zaljubljenike u Muhammeda alejhisselam. Navešću vam jedan događaj sa kijameta, odnosno sa stajanja na sudnjem danu. Nakon što prođe mnogo vremena od proživljenja, ljudi će čekati suđenje u nesnosnim uslovima. Onda će se dogovoriti da idu do Adem pejgambera i tražit će od njega da zamoli Boga da počne sa suđenjem, pa kakav god ishod bio. Adem alejhisselam će reći: ja imam i svojih grijeha, Bogu se ne smijem danas obratiti, idite do Nuha. Od Nuha pejgambera do Ibrahima pejgambera, od Ibrahima pejgambera do Musa pejgambera, od Musa pejgambera do Isa pejgambera, ljudi će dolaziti sa istim pitanjem, tražeći od svih tih pejgambera da se zamole Allahu Dželešanuhu kako bi počeo suđenje, kako bi se više riješili tih nesnosnih muka i belaja. Isa pejgamber će im tada reći: idite do Muhammeda. Ako ikog Bog danas posluša, njega će poslušati. Tada će cijeli mahšer početi zazivati pejgamberovo ime. Sa svih strana horit će se: Muhammede, Muhammede. Tada će cijelom čovječanstvu nada ponovo biti ulivena u srca. I vjerniku i nevjerniku, i pobožnjaku i griješniku. Svi će u jedan glas zazivati ime Muhammed, zato što se Bogu tada niko neće smjeti obratiti. Da Allahu kabuli naš post i naše ibadete.